Ma da, može ovo da se dobije. Vraća se Đoković, dva gema za redom, evo ga konačno break u drugom setu, tako da sada Španija vodi sa 3-2. Ide preko. Ide preko, ovo je meč u kom apsolutno nema nikakvih pravila. Sve je moguće. Divno. Divno. Fenomenalno. Bravo. Fina deca diagonal. Fina. A sada kombinacija backhand udaraca. Bravo, Novak. Bilo! Divno! To je to. To je to, Španija vodi se 1-0. David Ferrer je još jednom osvojio poen kada je Novak odigrao drop shot i ugodnim rezultatom 6-3, 6-3, 7-6 doneo prvi poen za reprezentaciju Španije. Dakle, meč u kom smo